Ministarstvo odbrane Rusije objavilo je snimak napada jedinica vazdušno-desantnih snaga na naselje Blagodatnoje u Nikolaevskoj oblasti. On smatra da je Rusija podcenila potencijal ukrajinske vojske, pošto je snabdevanje zapadnog naoružanja značajno uticalo na tok specijalne operacije. Međutim, uprkos podršci Zapada, orušene snage Ukrajine neće moći da pređu u ofanzivu i vrate izgubljene regione, rekao je Maternjak. Ova opcija je moguća na duži rok, ali za njenu implementaciju potrebno je povećati snabdevanje naoružanjem i nekoliko godina obučiti osoblje ukrajinske vojske. Ekspert smatra da rat u Ukrajini neće uskoro biti završen, ali ne isključuje da će sukob biti obustavljen u bliskoj budućnosti. Izgleda da će ovo biti neka vrsta zamrzavanja neprijateljstava, bar za jesenji period. To će biti zbog ne samo vremenskih uslova, već i potrebe da se nadoknade gubici.